Specijalna operacija ruske vojske u Ukrajini ušla je u 116. dan. Rano ujutru 24. februara predsjednik Rusije Vladimir Putin je u televizijskom obraćanju naciji saopštio da Rusija ne može da se osjeća bezbedno, razvija i postoji zbog stalne pretnje koja stiže iz današnje Ukrajine. Kako je Putin naveo, cilj vojne operacije je demilitarizacija Ukrajine, denacifikacija i zaštita ruskog stanovništva koje naseljava delove istočne Ukrajine, a koje, kako navodi ruski predsjednik, izloženo genocidu od strane zvaničnog Kijeva. Borbe u Ukrajini od tog dana neprestano traju. Stvar je u tome da Amerikanci, da bi tačno shvatili šta se dešava u Ukrajini, treba da shvate ukrajinski mentalitet, a to je da su Ukrajinci spremni masno da lažu, jer se nije slučajno pojavio članak da su Amerikanci imali preciznije podatke iz Moskve nego iz Kijeva. Kad kaže masno da lažu, da to protumačim. Cilj Kijeva je da prikaže što manje gubitke, jer ako bi se pokazali stvarni gubici, Vašington bi pomislio da je Ukrajina pred totalnim porazom i odustao bi da pomaže, zato što to utiče dosta na moral ukrajinskih trupa, a vesti o gubicima se kriju na svaki način, rekao je on.